i sigurno će doprinijeti puno večerašnjoj igri. Da, upravo je Tufekčić kod lopte, ostavlja za Zildžića, Zildžić pa Tufekčić, hoće li šutirati, ne, zaustavljanje od Dedajća, Adžomerović pa Tufekčić, Jaškić šutira preko gola, propao je ovaj napad za Konjuh, idu Sarajlije u napad, Bračković, zaustavlja ga Zildžić i 2 minuta dobija. Dva minuta dobija Amer Zildžić, prvo isključenje na utakmici u 9. minuti. Jaškić i Zildžić, pa Smajić. Evo Jaškića, dobro, lijepa za Arsa Begića, kakav pogodak Arsa Begića, nonšalantno, lucidno. Drugi gol Arsa Begića, 17. ukupno u Ligi 4, 5-3 vodi Konjuh. Evo i podrške sa tribina. Presječen napad, tu je Jaškićevo, Memića, Jaškić ide brzo, Jaškić šutira, Jaškić direktno u Efendić, ali zaustavljen je ipak Jaškić, bit će lopta za Konjuh, 5-3, 13. minut. Da bi trebali vidjeti, pogotovo Ars Begić ovim igrama koje pokazuje trenutno. Evo prilike Amer Zildžić postiže gol, njegov drugi na ovom meču, do sadašnjem toku, 6-3 vodi Konjuh, 14. minut, napad Bosne. Sarajevske Bosne, Tufekčić je međuvremeno šutirao i promašio, sada prilika, ali Sidiko Merović je odbranio, evo kontre, evo Jaškića, Adnan Jaškić, lijepo Adnan Jaškić, njegov 5. gol, poštovani gledalci, 25-20, ovdje je sve riješeno, sada to mogu slobodno da kažem, minuta prije kraja, nešto malo više, 5 razlike vodi Konjuh i na vratima je treće pobjede za redom. 9. bod se smiješi u Ligi 4. U posljednju minutu utakmice Konjuh Bosna. Cepelin sada lijepo izrađeno, Bračković poentira, 4. gol Bračkovića, 25-21 je. Konjuh čuje se u gradskoj dvorani, velika podrška, gromoglasna, Jaškić šutira, nije uspio pogoditi Adnan Jaškić. Da vidimo sada, nema gola, Sidiko Merović, 13. odbrana, 10 sekundi do kraja, da vidimo, došla lopta do Šarića, Šarić gol! Nadim Šarić, momak koji je ušao u finišu susreta Bosna, tačku na i ovog meča, 26-21, 5 poena razlike za Konjuh, pobjeda je to velika, još jednom su pokazali rukometaši Konjuha o kakvoj se zapravo ekipi radi, da je to ozbiljan konkurent u osvajanju naslova prvaka Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo, zaista bit će prava drama između Konjuha i Borca u subotu. Ko će pobijediti? U ekipi banjalučkog Borca Mirko Mikić, bivši reprezentativac Bosne i Hercegovine. Tu je još i Branislav Obradović, kao i Mario Blažević, golman ekipe banjalučkog Borca. Ratko Nikolić sa brojem 36, on je bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i reprezentativac Srbije. Nemanja Bezbrodica sa brojem 19 u ekipi Borca je aktuelni reprezentativac Bosne i Hercegovine. Ide napad Borca, Janković, sada Bezbrodica, ponovo Janković, evo prilike za iznenađenje i 1-1. Mikić. Ovo je bio šut Arsa Begića, sada brza kontra i Šaraf, lijepo. Mikić, 2-1. Evo prilike za Konjuh da smanji vodstvo Borca, Aris Begić!
Begić, treći gol, njegov u doznačnom toku, već 9-10 rezultat. Da vidimo sad Bezbradicu. Da, probijanje. Odlično lopta za Konjuh, ide Nermin Smajić, neće brzo proslediti loptu. Nermin Smajić će šutirati i pogoditi. Pogodio je! Prvi gol Nermina Smajića, 10-10 na semaforu, poštovani gledalci, 21. minut utakmice. Sjajna utakmica, sjajna rukometna predstava večeras u dvorani. 11-11 je prilika za Konjuh da iz ovog napada iščupaju vodstvo. Jaškić, Vasilčić, Smajić, Begić preuzima. Pa onda sad, evo dobre akcije, Miloš Krečković, gol! Gol, Miloš Krečković upisao se i on u listu strelaca, 12-11 vodi Konjuh. Lijepo izrađena akcija, Haris Begić je opasio Krečkovića. Koraci na drugoj strani, evo Pekušića, Pekušić, prilika, ali Tufekčić to popravlja, 7. gol Adana Tufekčića, Pekušić je šutirao, Čutura je odbranio, njegova 5. odbrana. Do kraja utakmice u gradskoj dvorani u Živinicama, treće kolo rukometne premjerne Lige Bosne i Hercegovine, Konjuh Prijedor. Smajić za Begića, Begić, ovo sa njegove pozicije ipak prečka, odnosno stativa. Evo kontre gostiju, Daničić lijepo izbacio svog čuvara, Daničić završava ovu akciju pogodkom, četvrti njegov gol na ovoj utakmici. Pekušić zaustavljen, ali tu je Begić, popravlja Begić to. Popravlja Begić to. 28-19